Nova avantura i nova doza adrenalina. Po šumama i gorama, stazama i bogazama stiga. Pare zove džipove. Treća džipijada u Barama 16. marta. Na početku rekreativna vožnja i doručak na livadi. Potom hard i soft staza. Ljubitelji prirode i druženja, majstori i asovi volana, vi kojima je draža off-road vožnja, vi koji ne možete bez 4x4. Pozvani ste u selo Bare 16. marta na treću GP-adu. Informacije na 063-364-775. Kotizacija 1500 dinara. GP-ada Bare 2013.